إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد دوست سرك زهر قبل الله الله سبحانه وتعالى سلام السلام ما الله بسلميك الله بنبيك njegovu porodicu, časne ashabi, sve neki bi slijedi na putu istine do sudnjega dana. Braćo moja draga i uvažene sestre, kao što ste čuli u najavi, mi se večeras družimo sa temom koju sam ja naslovio stazama Allahu poslanika alihi salatu wasalam. Smatram da jedno predavanje svakako će biti više nego malo da se govori o toliko velikoj ličnosti u historiji, jer kao što vam je poznato, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam bez imalo sumnje i pretjerivanja, najbolja je ličnost koja je progredovala kroz historiju čovječanstva. A mi, muslimani, nam je naređeno da se ogledamo u Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u njegovom životu. Tu potvrdu da je on najbolja ličnost koja je prodefilovala kroz historiju, ne samo da potvrđuju muslimani, već kao što vam je poznato, da to potvrđuju i nevjernici, ljudi koji na životopis Allahovog poslanika ili salatu wasalam gledaju objektivno. Svakako, nama muslimanima je čas da slijedimo najbolji insana koji je kročio zemlju. Kazao sam, jedno predavanje nije dovoljno da se govori o poslaniku. Mi ćemo u našoj družini podijeliti dva dijela. U prvom ćemo spomenuti samo nekoliko faktora, nekoliko, to su kapljice u moru, iz kojih ćemo vidjeti zašto su Allahu poslanika i salatu wasalam proglasili najuspješnijom osobom historije. Kako muslimani, tako i nemuslimani. A nakon toga, možda i bitni faktor jeste šta je to bio glavni razlog da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam postigao ti rezultate. Kako i na koji način, odnosno da mi vidimo kako bi mi preslikavajući životopis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u našu svakodnevnicu mogli da napravimo uspjeh koji je on napravio. Pogledajte samo Allahovog poslanika i njegov odnos prema neprijateljima. Pokušajte svaki put kada napravimo komparaciju, kada spomenemo neki primjer, da napravimo komparaciju nas i današnjici sa životom Božjeg poslanika. Pogledajte danas kako se neprijatelji kada ratuju jedni protiv drugih odnose jedni prema drugima. Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam, protjeran iz Mekke. A znate kakve je nedaće izdržao u Mekki od bojkota, od gladi, od fizičkog zlostavljanja i tako dalje. I na kraju, nakon 10 godina, vraća se kao pobjednik u Mekku. Ljudi koji su juče ubili njegovog amiću Hamzu, ljudi koji su mu napravili tolike rane, vraća se kao pobjednik. Kurejšije se iskupile, čekaju presudu, čekaju kaznu, znaju šta su se radili u životu. Kaže on, idhebu fa entumu tulaqa'u lijom, idite, svi ste slobodni. Allahu akbar. Ovo ne možete naći u historiji osim kod Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ovakvo ponašanje prema nekome ko te je istjerao iz rodnog zavičaja. Nekoga ko ti je toliko boli na njemu. Kaže, idite, vi ste slobodni. Zato su ga proglasili najboljom ličnosti u historiji. Također,
pogledajte njegov odnos prema gospodaru, Allahu poslanika alejhi salatu wassalam, toliko je bio zahvalan, toliko je bio ponizan, toliko je bio skroman, da je klanjao noćni namaz, ne obavezni, noćni namaz, toliko je klanjao da su mu noge oticale od dugog stajanja u namazu, Allahu akbar. To je Allahu poslanika alejhi salatu wassalam. Pogledajte kako se odnosio prema ljudima koji pogriješi prema njemu. Jedne prilike vodio putem, pa je naišao čovjek, beduin, pa ga je potegao za jaku njegovog ogrtača, toliko jako da se njegov vrat zacrvenio, toliko ko što je odjeća koju nosio bila je gruba od vuni. Pa kada ga je potegao toliko jako, oslikalo se to na njegovom vratu. I je li samo to? Ne. Kada se okrenuo Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, rekao mu je: O Muhammede, nije ga zvao o Allahu poslaniče, o vjerovjesniče. Kaže: O Muhammede, naredi da mi se da iz državnih blagajni. Pogledajte, pogledajte samo to ponašanje. Allahu poslanik se okrenuo, nasmio se i kaže: Dajte mu što traži. Pogledajte tog sabura, pogledajte to strpljenje. To, braću moja draga, je bio razlog da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam odabran kao najbolja ličnost u historiji. Pogledajte samo njegov merhamet, njegovo udjeljivanje. Jedne prilike je klanjao ikindiju na nas. Pa dok je predao selam, odmah je hitro ustao i održao u jednu od svojih kuća, u jednu od svojih soba. Pa su se ashabi zabrinuli. Što je? Zašto je Allah poslanik tako brzo reagirao? Zašto je otišao? Pa su ga upitali. Kaže, sjetio sam se nakon predavanja selama da u mojoj kući ima jedan mali komadić zlata. Pa sam požurio da ga udjelim na Allahovom putu, ne želijeći, kaže, da u mojoj kući prenoći to zlato. Allahu akbar. Koliko mi imamo, koliko duple odjeće i obuće i ormara i regala i mobitela i laptopa, a koliko je ljudi oko nas koji umiru od gladi. Jedne prilike Allah poslanika alejhi salatu vesselam, jedna sahabika je donijela ogrtač koja je ona svojim rukama sašila. Pa ga Allah poslanik uzeo potreban tog ogrtača, nije imao drugi. Prvi put kada ga je obukao i izišao u džamiju, prilazi mu jedan ashab i kaže: Allahu poslaniče, kako ti je lijepo grkač, kada bi mi ga dao? Subhanallah azim. Pa je Allahu poslanik otišao odmah u svoju kuću, skinuo grkač, smotao ga i dao. Kažu ashabi: pogriješio si. Zašto si tražio? Jer ti znaš da Allahom poslaniku nikada niko nije nešto zaistao da nam odbio. Kaže: tako mi Allaha nisam zaiskao zato što mi treba, želim da mi to buduće fini, taj njegov ogrtač, jer je taj ogrtač dodirnuo i dotakao njegovom mubarek tijelo. Pa je tako i bilo, taj ashab je ukopan u ogrtač Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Zamislite danas nas, da odeš i imaš samo jednu jaknu zimsku i hladno, i iziđeš na ulicu i neko ti dođe i kaže: kako ti je lijepa jakna, bili mi je dao. Svako od vas, neću ja ovdje da glumim ove scene, ali neka svako pretpostavi kako bi mi tog insana izbacili iz takta, kako bi ga, znači, odbili u toj njegovoj tražnji. Minimalno što mu rekli da je Adivi završio je rad i humanitarne organizacije su završile, ja kad se više ne dijelim. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam plijenio je ljudska srca svojim ponašanjem, svojim udjeljivanjem. Također, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, jedne prilike mu dolaze Abu Bekr i Omer, dvojica insana najbolji na planeti nakon Muhammeda alejhi salatu vesselam. Pa su zagrnuli svoju košulju i pokazali kamen kojeg su svezali od gladi na stomak. Jer čovjek kada sveže kamen, kamen pritisne malo želudac, pa se želudac zavara da nešto ima. Pa je Allah poslanik podigao svoju košulju, na njegovom stomaku su bila svijezana dva kamena. Allahu akbar. A kao takav, po cijelu noć je ibadetio i govorio: a zar da Allahu ne budem zahvalan rob? Znala je doći
njegove kući, pa bi Aisha svu kuću pretražila i našla bi samo jednu datulu u kući predsjednika, u kući Allahovog najboljeg groba, koji da je želio, Allah mu učinio prvo brdo do njegove kući čitavo zlato. Ali se je strpio na Allahom subhanahu wa ta'ala putu. Pogledajte samo njegov odnos prema djeci. Koliko nam danas treba milost prema djeci. Enes, nije bio njegov dijete, bio njegova sluga. Kaže, služio sam Allahovu poslanika 10 godina. Nikada, pazite, nikada mi nije rekao za nešto što sam uradio, što si uradio. I za nešto što nisam uradio, zašto nisi uradio. Nikada za 10 godina. Druge prilike, kao što je došlo kod imama Buhari, zabilježeno, razbolio se židovski dječak. Pa je Muhammed alihi salatu wa salam, koji je imao toliko funkcija i predsjednik države, i imam u džami, i muftija, i otac, i mnogo toga, našao je vremena da obiđe ne muslimanskog dječaka, ne dječaka svoje kćerke, već židovskog dječaka. Pa je otišao i posjetio ga, pa je pozvao tog dječaka u islam, kao što je došlo u dostojnom hadisu. Pa je dječak pogledao svoga oca, pa mu je otac rekao, odazovi se Ebel Kasimu, pa je taj dječak izgovorio šehadet i nakon toga preselio. Pa je Allahov poslanik izišao iz kuće sa veser, govoreći, hvala Allahu koji ga je mojim sebebom spasio od vatre džehennema. Ali pogledajte tog funkcionera, zamislite da se danas nekome od nas razboli dijete, pa da mu načelnik opštine, a da ne govorimo o predsjedniku države, da mu dođe na vrata i da pokuca i da upita za njegovo dijete. To mi ne možeš usnu kad bi sanio, ti bi usnu sam sebi rekao, ovo je san neki učitelj, ovo je nemoguće, a kamo li ušli? Zato je Allah poslanik alejhi salatu vesselam najbolja ličnost. Prostor je otvoren, svi koji hoće, buju. Obilazite bolesnike, obilazite narod, ali nemaju oni vremena za to. Također, pogledajte njegov odnos prema najbližim insanima porodice, prema supruzi. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Allahov poslanik je radio po kući, čistio je kuću, radio je kućanske poslove, pa kada bi čuo ezan, ostavio bi to i otišao bi u džamiju. Allah. Danas, kada bi neki muslima pokušao da slijedi Božijeg poslanika u tom segmentu života, proglasili bi ga papučarom na osmu, a ne na trećem. A poslanik alejhi salatu vesselam nije mu bilo teško da pomogne svojim ženama. Sa Aishom radijallahu ta'ala 2 puta se natjecao, trkao se, utrkivao se sa njim. Pa je prvi put pobjedila Aisha, pa drugi put je poslanik izazvao koji je pobjedio, pa kaže, e, ovo je za onaj prvi put. Da li smo mi se ikada trkivali sa svojom ženom? Nemamo mi vremena vidi od Facebooka i od frendica na Facebooku da se trkujemo sa svojim ženama. Ali zato, kad jedeš rano, gledaš da li žena stavila miši i gotova, zato što te mrzi, a vidi, eto šta je. E da izvedeš, da odvodeš sa njom u prirodu, da se sa njom utrkuješ, ne bi strahovao. Allahu poslanik, kao što ga Allah Dželešanu opisuje, وَنَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, a nismo te poslali osim kao milost. Svjetovima. Za njega su znane životinje. Jedne prilike, kao što došlo je u dostojnom hadisu, Allahu poslanik je ušao u jednu bašću. Pa kada je ušao u bašću, vidjela ga je deva. Hadis je vjerodostojan. Pa je deva počela da plaće. Pa je došao Allah poslanik, stavio ruku na njenu glavu, pa je prestala da plaće, pa je rekao, ko je vlasnik ove deve? Pa su rekli, taj momak. Pa ga je pozvao. Kaže, boji se Allaha u pogledu ove životinje, sada mi je se žalila na tebe da je patiš glavom i da je pretovaraš. Allah, životinje su znale ko je Muhammed alejhi salatu ve selam, a danas to nekulturni Evropljani ne znaju, pa Allahu poslanika alejhi salatu ve selam smijavaju sa karikaturama. Allahu poslanik nam je kazao, žena je ušla u vatru,
zbog mački, zato što je zatvorila, niti je nahranila, niti je pustila da sama sebi nađe hranu. To je Muhammed alejhi salatu ve selam, njegov životopis prepun je ovakvih priča, koje nisu nikakve izmišljene bajke. Svi ovi primjeri su zabilježeni sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Pitanje, braću moja draga, kako, na koji način je taj insan ustrajao, otkud mu tolika snaga da halali najvećim neprijateljima, da mu se životinje žali, jer su svi znali da je on njihov prijatelj. Kako je taj insan izdržao 23 godine poslaničkog života, a da nije imao neradni dan? Nikada na njegovim vratima nije pisalo radno vrijeme od tada do tada, nikada. Nikada nije imao godišnji, nikada nije imao subotu i nedjelju, nikada. Odakle mu snaga? Da vidimo gdje je Božji poslanik alejhi selatu vesselam crpio snagu, pa da i mi pokušamo, braću moja draga, ovom današnjem vremenu, turbo izazova, da pokušamo sa istog izvora, jer su ti izvori tu među nama, samo što mi ne znamo da su tu, da pokušamo da se napijemo sa istog izvora sa kojeg je pio Allahu poslanik alejhi selatu vesselam. Jeste Allahu Bog iz Kur'ana, da ću moja draga i cijenim sestre. Veli broj ljudi današnjici koji se deklarišu kao muslimani nikada u životu nisu zastali i da se zapitaju, a šta je to Kur'an? Šta je ta knjiga koju ja imam na polici koja je pomno zamotana u bijeli peškir? Braću moja draga, mi smo narod koji ima toliko veliko bogatstvo u našim kućama, ali umiremo od gladi pored tog bogatstva. Imamo veliku sahalu prepunu zlatnika, prepunu dijamanata, a mi umiremo od gladi. Ta sahala se zove Kur'an. Kur'an je, braću moja draga i cijenije sestre, objavljen zbog četiri stvari. Prvo je objavljen kao milost uzvišenog Allaha da muslimani povećaju broj sevapa na sudnjem danu. Tako čovjek, kada prouči samo jedan haf, za njega dobije sevap. Kaže Allah poslanik, a ja ne kažem elif, la, mim je jedan haf. Ne, elif je jedan haf, lam je jedan haf, mim je jedan haf. Za svaki haf će čovjek imati nagradu, kao što došlo je u dostojnom hadisu. Drugi razlog zašto je Kur'an objavljen jeste da bi se ljudi liječili Kur'anom. Nažalost, nismo toliko daleko od Kur'ana da nam nikada na pamet nije palo da se Kur'anom liječimo. U vjerodostojnom hadisu je došlo da su ashabi jedne prilike putovali, pa su naišli na jedno pleme čiji poglavara je bio Akber. Pa su ti ljudi upitali ashabi, imate li vi kakav lijek za ovog našeg bolesnika? Pa je jedan ashab otišao i samo 7 puta proučio Fatimu, tom bolesniku, pa je, kaže, prenosio od hadisa, podigao se, pridigao se, kaže, pa je krenuo hodati kao kada čovjek ima pripjetu životinju, pa je pusti da trči, tako se on pridigao odmah. Pa kada je Božji poslanik, ali se radio se rano čuo, zato upitao tog ashaba, kaže, a kako si znao da je ona lijek? Fatiha koju svi znamo je lijek, ali lakše je otići kod Hadži Turabija i njegovih ninja kornjača, da ti on gore proda prolom vodi ko što hoće i haj kući napravi od tebe budalu i selamani. Prouči svom djetetu 7 puta Fatimu, to ti je bolje nego 60.000 puta da podiš kod prevaranta Turabija. I kod mnogih drugih bosanskih Turabija koji pljačkaju narod bez ikakvog poreza i bez ikakvog PDV-a, jer jedini proizvod u Bosni na kojim nema PDV-a jesu zapisi, hamajle i ostali šeštanici. Ali ko nam je kriv? Kad nećemo učiti vjeru, nećemo učiti sunnet Božijeg poslanika, onda oni vole u mutnom. Kur'an je objavljen da bi odgajao ljudske duše. Kao lijek za ljudsku dušu, jer je to govor uzvišenog Allaha i nema boljeg lijeka za ljudsku dušu od Kur'ana. Koliko puta po našim džamijama slušamo Elif, la, mim, zalika al-kitabu la rayba fih, hudan lil-muttaqin. Elif, la, mim, to je knjiga u koju nema nikakve sumnje. Uputstvo bogobojaznima,
Ali mi samo slušamo jedni plani, nikada nam ga niko nije pojasnio. Da je to uputstvo bogobojaznima po kojem se živi. To je ono što odgaja našu dušu. Istedžibu lillahi walil rasuli idha da'akum lima yuhyikum. Odazovite se Allahu i njegovom poslaniku u onome što će vas oživjeti. Kur'an oživljava ljudsku dušu. Kur'an je objavljen da bi o njemu razmišljali, da bi nam on bio vodilja u svakodnevnom životu. Zato se Allah čudi u Kur'anu i kaže: "Afala yatadabbaruna al-Qur'an?" A zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Kur'an je lijek. Zato ne mogu da se načudim kako su neprijatelji islama bez oružja uspjeli da muslimane odvoje od Kur'ana. Muslimani, njegov primjer je primjer čovjeka koji je bolestan i ide doktoru, pa mu doktor propiše lijekove i on te lijekove fino uzme, umota u peškir i ostavi na stalažu. I nakon hektu dana ode doktoru i kaže: "Allah te ubio, i dalje me bude zboli." Kaže: "Jesi popio tablete?" Evo mi kaže gore u peškiru. Šta mu rekao doktor? Tokmak u jedan, pa nisam ti rekao da je u peškir ostaviš, trebaš i popiti. Kur'an treba čitati, treba živjeti sa njim. U peštinu ne znači ništa, samo može biti dokaz protiv nas. Zato, braću moja draga, pogledajte sunnet Allahov poslanika ili sedatu do sedan. Kako je on činio sa Kur'anom, kaže Allahov poslanik: šen je vetni, hudun wa ahavatuha, osjedile su me. Osjedile su me hud, sura hud iz Kur'ana i njene sestre. Šta nas sjedi? Osjedljena skrendica sa Facebooka, a ona tamo ime joj Mato, a ona se te predstavlja ko Fate. I onda ti, ja ti čitav život posjedio, dželije, šta li je muško ili žensko, koliko je godina, mršava, debela, svaki dan ti izbaci novu sliku, više ne mreš, šta znam koje ni šta je. Poslanika su osjedile Hud i njegove i njene sestre. Kaže se u vjerodostojnom hadisu da je Allah poslanik jedne noći kazao Ajši: "Ajša, hoćeš li mi dozvoliti da klanjam noćni namaz?" Pa je ustao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, pa je toliko plakao u namazu, razmišljajući o Allahovim ajetima, da se njegova mubare brada napasila sva suzama. Do te mjeri da su suze počele da kapte po zemlji. To je odgajalo njegovu dušu. Zato je uspio, zato je ustrajao. U drugom hadisu vjerodostojno stoji da je cijelu noć proveo ponavljajući jedan ajet: "In tu'adhibhum fa innahum 'ibaduk." Cijelu noć stoji i ponavlja, ali to ponavljanje čisti hrđu. Nama to treba, da sjedimo sa Kur'anom i da ponavljamo: "Elhamdulillahi rabbil alamin." I cijelu noć ponavlja: "Elhamdulillahi rabbil alamin." Hvala Allahu. Hvala mu što sam musliman, hvala mu što ne padaju granate, hvala mu što nema poplava, hvala mu što sam sit, hvala mu što sam zdrav i tako dalje. Stotinu puta, alhamdulillahi rabbil alamin. Da li smo ikada razmišljali alhamdulillahi rabbil alamin? Naročito na turbo teravijama kad odeš, kad stručnjaci prouči sedam ajeta Fatihe u pola dana i ode na ruku i vrati se u ostalo pola dana. Kakav šuma ne, iz kome da ustane, ne mereš da ti čovječe nima te ruku. Zato nam je hal ovakav. Kaže, šta je ovo? Trebamo se preispitati gdje smo. Jer je Kur'an objavljen živima i mrtvima. Kod nas je samo mrtvima. A mrtvi je umro. Oni svoje završili na dunjalu. Kur'an je objavljen huden ili mutakim, upustvo bogobojaznima, živima. Pogledajte njegove učenike. Ebu Bekr, radi Allahu ta'ala anhu, kada je Boži poslanik obolio oboljenjem u kojem će preseliti, kaže: "Murmu Eba Bekr fel yusalli bin nas." Naredite Ebu Bekr ne klanja ljudima, ja više ne mogu. Kaže njegova čerka koja je najbolje poznavala svoga babu: "Allahu poslanik, Aisha govori, Allahu poslanik, moj babo Ebu Bekr, ako uđe u mihrab, ljudi neće čuti šta uči koliko on plaće u namazu od Kur'ana." Kaže poslanik: "Naredite Ebu Bekru da klanja." Kaže opet Aisha: "Allahu poslanik, Ebu Bekr ako stane u mihrab, neće ljudi čuti ništa koliko plaće." Da
zaplakali uz kuk. Insan koji odi sa dunjalka, a nikad nije zaplakao slušajući Kur'an i nikada nije zaplakao iz straha prema Allahu, vallahi je otišao sa dunjalka i nije osjetio najljepšu stvar na planeti. Ali smo mi, braćo moja draga, zauzeti utakmicama, brazivom, zauzeta su naša srca filmovima, serijama i ostalim šeitanicima. Zato, braćo moja draga i cijeli srce, naša srca su okorjela su prepuna zavisti. Brat musliman kupi auto, kupi kuću, dobio dijete, nama se srce i pluća stegnu umjesto da naučiš dobro, umjesto da je njegov uspjeh tvoj uspjeh. Kada komšijo dijete završi fakultet, da odeš, da mu čestitaš, da mu daš hediju, da kažeš, to je uspjeh cijele mahali, to je uspjeh cijelog sela, to je uspjeh cijelog Bugojna. Ne. Lopo, kako ga je školu, otkud mu pare i tako dalje. To smo mi, zato što odgajamo svoje srce sa serijama, sa filmovima, sa Brazilom, sa Realom, sa Barcelonom i tako dalje. Zato, inna Allahe la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok se taj narod ne promijeni. Pogledajte Omara radijallahu ta'ala, najbolji učenik nakon Ebu Bekra. Često je znao učiti u mihrabu suru Jusuf i kada bi došao do ajeta u kojem Jakub alejhi salatu vesselam, kada su mu donijeli košulju od Jusufa, gdje su rekli Jusufova braća, Jusufa je pojeo vuk, a donijeli čitavu košulju. Pa Jakub alejhi salam kao poslanik od vas kontu, kakav je tu vuku i rasprima djete prije nego što ga pojedi. Svatio da su ga prevarili. Ali šta će? 10 ljudi to tvrdi. Kaže, in nema ašku bethi wa huzni ila Allah. Ja na svoju tugu i jade Allah ukazuje. Tu Omer kad bi došao na taj ajet, stao bi i plakog ne mogu nastaviti dalje. To su učenici Allahog poslanika. Osman, treći halifa, kaže, lau tahva kulubuna ma šebi'at min kelamillah. Da su naša srca čista, ne bi se mogla zasititi Allahovog govora. Kao što se naša srca ne mogu zasititi filmova i serija i Facebooka, njihova srca se nisu mogla zasititi Kur'ana. Braćo moja draga i cijenjene sestre, mora da znamo da slijeđenje Kur'ana nije pohvalna stvar. Slijeđenje Kur'ana je jedini put uspjeha i prosperiteta. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, inna Allaha yarfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yad'u bihi al-akharin. Zaista Allah ovom knjigom Kur'anom uzdiže jedne ljude, a druge spušta. Uzdiže one koji živi po njemu, a spušta one koji su ga zapostavili. وَلَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً A onaj ko okrene glavu od knjige moje, teškim životom ćeš živjeti. Ovdje Allah Dželešanu govori o dunjalučkoj kazni, ne kaže o ahiretu. Nakon toga je došao ajet gdje Allah Dželešanu kazao i na sudnjem danu ćemo ga slijepim proživjeti. Ali prva kazna dunjalučka, ko okrene glavu od knjige moje, teškim životom ćeš živjeti. Zato kada ti dođe teško, pritisnute u sibeti, prvo sebi pitanje postavi, gdje sam ja prema Kur'anu? Tu ti je lijek, tu ti je rješenje. Preispitaj se. Musliman, rođen, 60 godina živi i čita život, čita transkripciju, nije mogao od svjetskih, evropskih, bosanskih prvenstava da odvoji mjesec dana i da pređe sufar. Jadna je tvoja ljubav prema tvome gospodaru, ako ga toliko voliš da za 60 godina nisi mogao odvojiti mjesec dana pa da naučiš učiš Kur'an. Također, braćo moja draga, mi nismo svjesni veličine blagodati. Da imamo knjigu, ja vam kažem, da drugi konfesije imaju ono što mi imamo. Wallahi, bi stavljali plakate po nebesima i hvalili bi se time. Mi imamo knjigu koja je autentična i ostaće autentična do sudnjega dana.
Odeš u Australiju i kažeš muslimanu gdje proučiš kuru, vala on prouči. Odeš u Bosnu, on prouči isto koje je u Australiji. Odeš u Ameriku, on isto prouči kuru, vala sve trojica isto. Odeš u Kinu i muslimani Kine isto tako prouči. Svi isto uči. A koliko je primjera kad bi mi? To sam uzvišeni Allah zna. Koliko je iskrivljenja. Mi imamo toliko bogatstvo, ali ga ne znamo cijeniti. Ne znam da vam obraću na odanje cijeni sestri cijeniti. Zato vam savjetujem sebi i vama. A ovo Đelšanu kaže Inna ebel Qur'ana jehdi billeti hije eqlam. Zaista Kur'an ukazuje i upućuje na najbolji mogući put. Uzmite Kur'an. Družite se sa Kur'anom. Odvojite malo vremena od utakmica, serija i filmova. Naranite svoju napačenu dušu. Naranite svoju dušu. Allah mi uzmi jednu stranicu Kur'ana i pročita je s razmišljanjem. Pa ćeš vidjeti kad iziđeš iz kuće, misliš da imaš krila. Koliko Kur'an ostavlja traga na ljudsku dušu. Uzmite Kur'an, uzmite stranicu dnevno, ali čitajte s razmišljanjem, kao da se svaki ajet obraća tebi, ne komši, mi smo takvi, mi čitamo samo ne bi šta našli za Mujo. E Mujo, našao sam ti jedan ajet, Boga mi teško ti se. Mujo, ti i tebi se teško, ostani se komši, komšija za sebe, svako zna se pravo pase. Obratite pažnju na tri vrste ajeta u Kur'anu. Svaki ajet je u Kur'anu vrijedan, ali tri vrste ajeta su najbitnije. Prva vrsta ajeta, ajeti koji govore o uzvišenom Allahu. Da imamo samo vremena. Da spomenimo neke ajete koji ukazuju na veličinu uzvišenog Allaha. Allah sve vidi. La ilaha illallah. Allah sve čuje. Allah sve zna. وَلَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا Kaže uzvišeni Allah govorići o stvarima gajba koji ne poznaje niko osim Allah kaže i on zna za svaki lis koji opadne. Allahu Ekber. Ovdje staje ljudski razum. Koliko je listova u jednom gradu, a kamoli u državi, a kamoli u kontinentu, a kamoli na svijetu. Koliko je listova, kaže uzvišeni Allah, a njegov govor je najtačniji i najistiniti govor. Nema nijednog lista da padne, a da za njega Allah ne zna. Kada bi takve ajete čitali, Allah bi se naš život promijenio. I prema komši, i prema djetetu, i prema supruzi, i prema samome sebi, i prema majici, i prema babi, i prema državi. Allah bi se naš život promijenio. Ne bi ti trebali nadzorni kamere, jer ti znaš da imaš nadzor, nadzor od uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato pazite, kada god iđete na ajet o Allahu, zaustavi se, razmisli. Ajet je o sudnjem danu. Kejfe te tepune in kebatu, jevme jeđanu il dane šiba, kaže uzvišeni Allah. A kako ćete ovo nevjernici, ako ostanete nevjernici, kako ćete se spaziti kazni na danu kada će djeca osjediti? Sudni dan je dan kada će djeca osjediti. Djeca na svim danu neće polagati račun. Ali kada vidi kako stari polagaju račun, oni će osjediti. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Ako uradi trun dobra, vidjet će ga. Ako uradi trun zla, vidjet će ga. اِقْرَأْ كِتَابَكَ Na sudnjem danu će se čovjeku reći kao što je došlo u suri El-Isra. Evo ti knjiga, čitaj. Sve je zapisano, to je sudnji dan. يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ Tog dana će biti razotkrivene tajni. Tog dana nema tajni.
Danas možeš spustiti žalozine na net i radi šta hoćeš, gledaj šta hoćeš. Na sudnji dan ništa. Pred svima stojiš i čitaš svoju knjigu. Zato, braću moja draga, družite se sa Kur'anom. Odgajajte svoju dušu sa Kur'anom. Kur'an je objavljen živima, a ne mrtvima. Imate treću vrstu ajeta. Allah dželešanu Kur'anu dijeli ljude na tri kategorije. Mu'mini muslimani, nevjernici i licemjeri. I svako od njih ima na desetine ajeta koji govori o njima. Pa kada naiđete o mu'minima, ajeti o mu'minima, čitajte ajete i vidite ima li vas gdje puno. Kada naiđete na ajete o licemjerima, malo da vidite ima li vas tu gdje. Evo ja ću sam citirati jedan ajet. Allah dželešanu kaže kada govori o licemjerima, إِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا قُسَالَا يُرَاعُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Licemjeri kaže kada ustaju klanjati, lijeno to radi. Allaha kaže skoro da ne spominu. Ha, kako mi ustajemo na namaz? Ustajemo li mi ikako? To je problem. Allah licemjere koji će biti u najvećim dubinama džehennema kaže mi klanjaju. Ali lijeno to radi. A mi nekada... Moja draga, znajte da je Allah objavio Kur'an da nas usreći. Nije da objavio da bi nam bilo teško. Tohe menzelna alejke l'Qur'ane li teško. Taha, mi ti Kur'an ne objavljujemo da bi bio nesretan, da bi bilo teško. Kur'an je objavljen da bi bio sretan, da bi bio zadovoljan. Zato, braću moja draga, cijenje sestre, obnovimo ugovor s našim gospodarom, vratimo se njegovom govorom. To je govor uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, jedini način. لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Mi vam objavljujemo knjigu u kojoj je slava vaša. Hoćete li se opametiti? Kaže Allah, hoćete li se opametiti? Tu je slava, tu je sreća, tu je zadovoljstvo. Zašto Šveđani imaju najveće plate i imaju prvi su u svijetu po samoubistvima? Nije sreća u novcu, tako mi Allaha. Sreća je u Islamu. Sreća je da znaš zašto živiš. Sreća je da znaš da ćeš biti proživljen i odgovarati za svaku sekundu svoga života. To je najveća sreća. Zašto su im ubijeni? Mi milijarde. Zato što vidi da je bezveze njegov život. I zato su prvi na ljestvici samoubistava u svijetu, a najbogatiji. Zato što ovaj život ne vrijedi, osim ako znamo da ćemo biti proživljeni. Drugi izvor odakle je Allah poslanik crpio svoju neizmjernu energiju, kako je ustrajao, kako je uspio, kako je osabrio, jeste direktan razgovor sa gospodarom kroz nas. Braćo moja draga i cijenje sestre, kada bi samo imali vremena da govorimo o namazu Allahu poslanika i salatu do salam. Znao je kazati Bilalu, Bilale, prouči ezan, prouči i kanet. Odmori nas na nazom, la ilaha illallah. Zamislite da nama neko kaže, sutra imaš sastanak sa predsjednikom Sjedinjenih američkih država. Allah akbar. Sjedinjene američke države, ja, iz Bugojna, da gospodine, vi ste izučeni na lotu. Ma nije moguće, jer sutra ideš. Ti ćeš sjediti sa njim. Sa njim ja, English, da, English, ti mrdu. Allah, cijelu noć ne bi spavao, češko bi se cijelu noć, mislio se cijelu noć, cijelu noć bi onaj svoj heroj engleski popravio, šta li ću mu sutra reći, gdje si mrga, kako si, kašla na dugo ima noć. A šta je on, ne želeći da sad vidjam nekoga, šta je bilo koji drugi insan na planeti, insan? Imaš priliku da se sretniš sa svojim gospodarom svaki dan pit puta. Njegove riznice su nepreslušne. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi se svi ljudi od Adama alejhi salam do sudnjeg dana okupili na jednu ravnicu,
i svi zatražili od Allaha šta god hoći i Allah dao svima šta hoći. Ne bi to od Allahove vlasti umanjilo osim koliko umanji igla kad se umore zavoči pa se izradi pa pogledajte šta je umanjila igla od mora. To su Allahove riznice. I tebi bi bilo drago da se sretiš sa prijesednikom nekim. A nije ti drago da se sretiš sa svojim gospodarom, a on je jedini koji može da te ostavi u zabludi i može da ti da džennet ili džehennem. Zato je poslanik uspio. Zato je, tu je on punio svoj punjač baterija. U razgovoru sa Allahom. Kaže mi Zeyd radijallahu ta'ala anhu, jedne noći sam klanjao noćni namaz sa poslanikom alejhi selatu vesselam, hadis kod imama Muslima, kako neko ne bi pomislio da ovdje pričamo neke babaroge. Kaže, pa je počeo klanjati Allah poslanik alejhi selatu vesselam, pa je započeo učiti suru El-Baqara. Sura El-Baqara ima 49 stranica u Kur'anu. Kaže mi Zeyd, pa sam pomislio šta će na 100. ajetu. Kaže, pa je došao do 100. ajeta, pa je nastavio dalje. Još je na jednom rekiatu. Pa je završio cijelu suru El-Baqara. Pa je počeo učiti En-Nisa. Pa je završio En-Nisa. Pa se vratio pa je proučio cijelu suru Ali Imran. Sve na jednom rekiatu, 105 stranica Kur'ana. Sve na jednom rekiatu. I još više, kaže Uzete, kada bi god naišao pored ajeta gdje se spominje Allah, zaustavio bi i veličao bi Allah. Gdje god bi naišao pored ajeta u kojima se spominje džennet, dolio je Allah da mi podari džennet. Kada bi naišao pored ajeta koji govori o džehennemu, utjecao bi se Allah od džehennema. Na jednom rekiatu 105 stranica. To je bilo Allah postanje. Zato mu objektivni nevjernici današnjice kažu da je najbolji insan u historiji čovječanstva. Zato što je svoju energiju crpio od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala putem namaza. U direktnom razgovoru Allah poslanik kaže da je dostupno hadisu Kudusiju prenoseći od Allaha da je uzvišeni Allah rekao ja sam namaz moga roba podijelio na dvije polovice. Pa kaže kada rekne moj rob Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah govori, kada moj rob rekne Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah kaže ja mu odgovorim moj rob me hvali. Razgovor između Allaha i insana koji klanja. Zato, braćo moja draga i cijenjene sestre, namaz za nas. I to koji namaz? Ne namaz u kojem ćemo rafalno ispucati fatihu, u kojem nećemo razumjeti šta učimo. Odvojimo malo vremena, podučimo se našim namazu. Odvojimo malo vremena, podučimo se našim namazu, značenju namaza. Nažalost, braćo moja draga, prvo imamo jedno katastrofalno stanje muslimana u odnosu prema namazu. Najsitnije, najbanalnije stvari su dovoljne razloga da se ostavi namaz. Najveći grijeh koji čovjek može počiniti ili jedan od najvećih grijeha jeste da ostavi čovjek namaz. Kod nas, zbog najsitnijih sitnica, utakmica, sjelo, odlazak, dolazak, ostavlja se namaz. Islamski učenjaci su vodili velike rasprave. Kakav je status čovjeka koji ne klanja? Braćo moja draga, cijene sestre, najbitnija stvar u islamu je namaz. Zapamte večeras u stvar. Ne postoji situacija u kojoj čovjek musliman može biti pa da ne klanja. Ne postoji. To što mi ne znamo, to je drugo. Ali ne postoji situacija da može čovjek biti u situaciji da ne klanja. Zato, braću moja draga i cijenje sestre, pazite na svoj namaz. Prvo djelo za koje će čovjek biti pita na sudnjem danu je namaz. Pa kaže da sami kako namaz bude valjan i bude primljen, primljen će biti ostala djela. Ako ne bude primljen, neće se ostalo ništa ni gledati. I to koji namaz? Allah poslanik kaže, ima ljudi koji završe sa namazom, od njegovog namaza, kaže, nema ništa osim desetinu. Od namaza će biti insanu primljeno onoliko koliko u namazu razmišlja o namazu. Ne da klanjaš, a ne razumiješ ništa što učiš. Nauči, uzmi Sufana, uzmi Ilmiha, uzmi knjigu Safeta Kuduzovića, pa nauči
šta znači Fatiha, šta znači Subhaneke, šta znači Tehijat, da kada klanjaš da razumiješ ono što klanjaš. Pa naučimo svoj namaz, izliječimo greške naših namaza. Naše džamije su prepune grešaka, koje su islamski učenjaci spomenuli u svojim knjigama, da čovjekov namaz čini neispravni, normalno. Vi ste sada došli sa nekim novim tumačenjima vjeri da čovjek može klanjati da mu je namaz neispravan. Kako to? Mi čitav život možemo klanjati, to je to. Allah poslanik alejhi salatu vesselam vidio čovjeka koji brzo klanja. Kada bi ošao na ruku, ne bi upotpunio ruku. Kada bi ošao nazad, kada bi ošao na sedu, brzo je klanjao. Pa mu Allah poslanik kaže, hadis u Buhari muslimu, irđa, fe salli, fe inneke lektu salli, vrati se, klanjaj, nisi klanjao. Ti danas Bože ne smišeš, nisi klanjao. Kako nisam klanjao? Ti si vehabija, bježi i tako dalje. Govorim ti, neš mi da 100 maraka što sam ti dao savjet, da tvoj namaz bude primljen. Allah poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, bit će ljudi koji će doći na sudnji dan, koji su klanjali 60 godina, nijedan namaz mu nije primljen. Najveći gubitnik je taj, ovaj koji nije klanio, ne makar na dunjalku živo, gledao čitav život utakmice. Ova išao u džamiju, klanio i ništa mu nije primljeno. I ne smiješ nikom ništa reći. Šuti, demokratija. Znači namaz koji će imati svoju dušu, duša namaza je skrušenost. Da onog momenta kada rekliš Allahu Ekber, da znaš da stojiš pred gospodarom, da sa njim razgovaraš, a ne samo bio sam u džami, obranio sam teraviju, idem kući i to je to. Inna salate tenha li faša, zaista namaz, kuranski ajat, Allah Dželešanu kaže, zaista namaz odvraća od loših djela. Ako klanjaš i nakon toga radiš loša djela, tvoj namaz nije ostavio na tebi nikakvog traga. Preispitaj se. Nemoj da rekliš ajet neispravan. Kažeš ja klanjam, ja idem i radim grijeh, ovaj ajet je neispravan. Mrga, ti si neispravan. Ko što je došao hođi, kaže hođi, mora se klanjati za adresa. Kaj ne mene? Pa kaj ja malo prije klanjam, kako ne mene? Pa mrga, ti si probleme praviš, da ne možeš u smislu nije ispravan. I ovo, ajet ispravan, doista namaz koji čovjek klanja onako kako treba odraća grijeha. Ali ako odeš u džamiju, izlaziš iz džamije, trpiš tuđe patike, to je problem u tebi, nisi skoro to što si klanjao čovječe. Ili ako nakon namaza odmah upališ seriju ili film ili utakmicu ili odeš na Facebook, to ti je znači ti nisi skoro to što si klanjao. Nisi skoro to gdje si bio. Nisi uzio nikako koristi tog svog namaza. Zato, braću, moja draga i cijeli sestre, kaži, čuvajte svoj namaz. Čuvajte svoj namaz. Nemojte nikada zaboraviti da je prvo djelo za koje će čovjek biti pitan na sudnjem danu. Namaz. Namaz. Allah, poslanik, umire. Došla mu duša do krkljana. Znate li šta su bile zadnje riječi Allah, poslanika? As-salā, as-salā, wama malakat aymānukum. O moj ummete, čuvajte namaz, čuvajte namaz. I pazite na one koji su u vašem posjedništvu. To su zadnje riječi koje je poslanik rekao na dunjalu. Namaz je najbitnija stvar u životu mu'mina. Ne postoji prepreka, ne postoji posao, ne postoji dobit, ne postoji novac zbog kojeg mu'min može ostati na nas. Nemoguće, nemoguće. Kod nas, braću moja draga, zbog najsitnijih stvari se ostavlja na nas. I onda dođemo, i onda kažemo zašto poplave, tako mi središnjeg Allaha, ove poplave, one ne da su upozorenje, nisu ni upozorenje. Da uzmemo poruku, da uzmemo poruku, da vidimo uzvišenost Allaha subhanahu wa ta'ala. I zadnja stvar, braću moja draga, cijeli sestre, kako je Allah poslanik opstao, zašto je ustrajao, gdje je našao smiraj, kako je jačao svoje srce. Nakon Kur'ana, nakon namaza, svoje srce je vezivao opet za gospodara putem dovi. Mi nismo svjesni, braću moja draga, kako je dola velik ibadet. Kako je jednostavan, a kako je nama umotan celofan da je to nešto teško.
Kod nas ljudi, vi znate ko ide naš, idu najprobraniji ljudi, najprobraniji muslimani. On ode kod kjavi i ne zna sam da tavaf i da doći. Ode na Arefat i cijeli dan na Arefatu, koji je najbolji dan u godini, kada je najbolji i najpreće da se dobe činje, on cijeli dan voda i slika se na devama. Zatim šta će dosadno? Ponese sebi brinje, cijeli dan na Arefatu, puši, voda, će god koju devu ugleda, zaustavi, alo, deva, e, trebamo se slikati. Dole čuje, kaže, neki Arap uplatio, cijeli kanion se, kaže, bacaju se sladoled i sladoled pola eura i on ode na dva Arefata, dva mu sata treba da odi da se vrati samo da bi odio jedan džavni sladoled. Šta će dosadan čovječ? A cijeli umet, cijela Indonezija i Malezija i Turska i Egipat, ljudi sanjaju, maštaju da dođu na Arefa. Boško je došao na Arefat, cijeli dan se sa devama slika. I dođe onda i kaže, evo ja sa devom na Arefatu. Allah te uputio, tako da se još u WC dala, opet se uzdilo si ljudima pokazio. Ti sramota, ne pokazuj mi sakri čovječe, zapali. Ja sam kako smo sa devom. Pa ne zna se ko je veća deva da Allah oprosti. Uzmi ko se s devom. Svi si slikao sa uličnom rasvetom čovječe, sa stubovima se slika. Pa ne pa pun stubova, trebam reći, trebaš svaki stup po jednu sliku da imaš. Znači, moja draga i cijenje sestre, čovjek nije svjestan Allahove blagodati što nam je dao to da ga možemo dobiti i tražiti i da je to ibadet. Pazi, digneš ruke i tražiš gospoda povećaj mi na faku i to što tražiš je ibadet. Allah poslani kaže, er du'anu, huwa l'ibadet, dova, to je ibadet. Hoće da kaže, jer ovaj način, stilistika ovog hadisa, kaže dova. Samo je to ibadet, najbolji ibadet je dova. Da čovjek vjeruje u svoga gospodara, da njemu svoje probleme kazni. U nas jer ima neki problem, sva mala, svi znaju. Osim da se Allahu požali. Imaš problema sa mužem, sa djetetom, sa zapošljenjem, sa napakom, sa zdravljem. Allahu kazuje. On je gospodar zemlje i nebesa. On kada želi nešto, samo kaže, kun, fe je kun, budi, i ono budi. Allah će rešavati. Kada su ga njegovi iskreni robovi, njegovi poslanici dovili, Musa, alihi, salatu, veselam, faraon ga stjerao njega i njegov narod do mora. Nema ništa. Kažu mu sa ovi ljudi, kaže, uhvatit će nas. Kalla, neće, kaže, tako mi Allaha, samo mi moj gospodar. Do mora, nema, vidi vojska, ide faraon. Kaže, neće mi ostaviti moj gospodar. Pa mu je Allah rekao, udar svojim štapom po moru, pa se mure ga scijepilo na 12 prosjeka. Allahu ekber, Allahu ekber. Poslanik alejhi salatu vesselam u noći Bedra, kada će sutra biti Bedr, na jednoj strani 1000 vojnika, opremljeni za rat, njegovih 300 ashaba koji su krenuli, nisu znali da će biti borba, nisu ponijeli oružje. Cijelu noć je dobio. Cijelu noć je dobio, kaže moj Bubekr, dovoljno je Allah u poslaniće, nemoj više nasrtati na svoga gospodara. Allah, to je poslanik. Tu je on nalazio lijek za svoju dušu, da kaže svoje probleme, probleme gospodara. Zato knjige, sunneta Božih poslanika su prepune dova. Dova za ovu, dova za ovu, dova za ovu, dova za ovu, mi ne znamo ništa. Najbitnije, odnesi tamo, plati me luda, jasine, četrestice, sedmine, jer nam odluči i završena stvar. Imam, kaže, ja naučim da njih 10, samo te kipone dati mi se vama. Sjepala. Pričam neki dan, jedan čovjek u baru. Kaže, moj neki rođak dao nekom tamo, onaj, električar u tom, da nam proučite neki hatme. I kaže, prošlo 10 dana, kaže, sretnio njega i kaže mu, Boga mi ja pitao, ne svoje ništa i još nije stiglo. I ovaj kaže, zauzit sam bio, nisam imao kad stvarno proučiš. Ma ne ješti mi to proučiš nikad, hvala mi stala žliš ljudima. Dova, braćo moja draga, vezujte svoja srca dovama za uzvišenog Allaha. U sunnetu Božih poslanika imamo nagovještenje kada su vremena u kojima je veća mogućnost da se ljudska doba primi. Kaže Allah poslanik, uzvišen Allah,
svake večeri se spušta sa sedmog neba na ovo dunjanočko nebo. U zadnjoj trećini noći i govori, ima li neko da nešto traži pa da mu to dam? Ima li neko da nešto dobi pa da mu to udovolji? Allah, svaki večer, ne moraš čekati jednu večer u godini, niti jednom u mjesecu, svaki večer je tvoj gospodar silazi na ovo dunjanočko nebo i pita, treba li ti šta? Ali, gdje smo mi? Gdje je naša omladina u zadnjoj trećini noći? Koliko je drugih vremena, braću moja draga i cijene sestre, koja su spomenuta u vjerodostojnim hadisima Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam, da su to vremena blagoslovljene u kojima se prima dova. Dova, tako jednostavan ibadet, to je nama tako neko za celofanio da je to nešto teško, komplikovano, ne može svako dobiti. Podigni samo svoje ruke, zahvali Allahu i dobi šta ti treba. Gospodaru, učvrsti me na putu istine. Gospodaru, podari mi zdravlje, povećaj mi na fahu. Tako se doli, bez ikakve komplikacije. Ibadet doli, braću moja draga, je jedan od najboljih ibadeta u islamu. Brata muslimana, za brata muslimana neće biti odbijena. Kod njegovog brata i njegove glave stoji melek koji govori amin. Šta god da tražiš svojim bratom muslimanom, on kaže amin i tebi isto. Naše prve generacije, selef, znali su kada imaju neku ličnu potrebu, nisu tražili sebi. Željeli su da iskoriste prisustvo meleka koji amina na ono što tražiš bratu. Pa on ako njemu nešto treba, on dovi drugom bratu muslimanu tu istu stvar, pa melek govori amin tom čovjeku i tebi isto to. Pa mu Allah to da zato što je melek amin na njegovu dovu. Zato, braću moja draga, dove. Nemojte u našim dobama da zaboravimo našu majku, našeg oca, našu braću muslimane u razno raznim musibetima koji ih zadesi. Nemojte zaboraviti vašeg efendiju koji vas je naučio klanjati. Nemojte zaboraviti dalje od kojih ste naučili vjeru. To su najprioritetniji ljudi nakon vaših roditelja da ih se sjetite u vašim dobama. I to su ljudi. I oni su insani, imaju svoju potrebu. Moli Allah da im učesti na putu istine, da završi u džennetu i tako dalje. Molim Allah da rešano na kraju ovog vašeg druženja, da ono što smo čuli bude korisno za nas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da učini Kur'an proleće našeg srca, kao što je to dolio Boži poslanik, alejhi salatu vesselam. Molim Allah da rešano da nam istinu pokaže istinom i omili njeno svježenje, da nam neistinu prekaže neistinom, prikaže neistinom i da nam omrazi njeno svježenje. Molim Allah da rešano da nam bude milosti na sudnjim danu, da nas, naše roditelje, uvede u džennet sa našim poslanikom alejhi salatu vesselam i na kraju subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bi islami wa imani adaa al-kawn wa zamanu. Bi islami wa imani adaa al-kawn wa zamanu. Bi islami وإيماني أضاء الكون والزمن.